Prosečna maloprodajna cena evrodizela i benzina u Srbiji za mjesec dana porasla je više od 3 dinara po litru, dok je cena tečnog naftnog autogasa smanjena 0,6 dinara, pa se litar benzina prodaje za 142 dinara 85 para, evrodizela 162 dinara 99 para, dok se autogas toči po ceni od 74 dinara 62 pare, pokazuju najnovije analize Udruženja naftnih kompanija Srbije. Na povećanje cena goriva na benzinskim pumpama u Srbiji i zemljama u okruženju uticao je pre svega rast cene sirove nafte. Trend rasta cena nafte tipa Brent traje već 3 mjeseca, pa je barel sa 50,47 dolara u sve veće oscilacije na više 20. marta dostigao cenu od 68,50 dolara, da bi pre dva dana trgovanje na berzi bilo završeno po ceni od 67,83 dolara, što je veliki skok, ističe Tomislav Mićović, generalni sekretar ovog udruženja. Slične promjene cena zabeležene su, dodaje on, i na tržištima u regionu. I dalje potrošači u Srbiji benzin mogu da kupe po ceni koja je na nivou regionalnog proseka, dok je prosječna maloprodajna cena evrodizela u Srbiji najviša u odnosu na sve zemlje sa kojima se graničimo, a niže samo od cene dizela u Grčkoj i Albaniji. Uporedna analiza pokazuje da je evrodizel u Makedoniji sada od srpskog jeftiniji čak 47 dinara po litru, dok je u Bosni i Hercegovini jeftiniji 34,83 dinara. Autogas je također u Makedoniji najjeftiniji, pa se toči za 20 dinara nižoj ceni od onog u Srbiji. S obzirom na to da su od nove godine stupile na snagu izmjene tehničkih propisa koje zahtevaju obavezno duplo dno na brodovima koji prevoze opasnu robu u kojoj se svrstavaju i derivati nafte, već 3 mjeseca na Dunavu nema dovoljno plovnih objekata za prevoz, pre svega dizel goriva, kaže Tomislav Mićović. Nedostatak adekvatnih plovila, pojašnjava, izazvao je značajan rast cene transporta, tako da uvoznici derivata nafte ovu uslugu plaćaju najmanje 50% skuplje nego prošle godine. Inače, oko 30% ukupne potrošnje evrodizela u Srbiji dolazi iz uvoza i transportuje se Dunavom. Prema proceni stručnjaka, proces rekonstrukcije tankera traje od 8 do 12 mjeseci i košta između 500 i 700 hiljada evra, dok za kupovinu novih brodova koji su usaglašeni sa novim propisima, brodari moraju da izdvoji po nekoliko miliona evra, kaže on. Skuplja nafta i manjak barži digli su na kraju cenu goriva, istakao je Tomislav Mićović.